U procesu popisa stanovništva, domaćinstava i stanova na Kosovu, koji je počeo 5. aprila, do juče je registrovano nešto više od pola miliona ljudi, saopštio je direktor Agencije za statistiku Kosova, Avnika Strati. Prema njegovim rečima, ovaj proces se odvija u skladu sa planom i očekivanjima ove agencije. Na Kosovu je do juče bilo registrovano preko 530.000 građana i registrovano je preko 36% objekata. Nemamo većih izazova na terenu jer ovako složen projekat može imati izazove počev od aplikacije. Čak se i osoblje stabilizovalo ovih dana. Popisivači su do sada dostigli kvotu koju smo predvideli. Imamo u proseku 7 anketa dnevno. Ima ih koji rade po 2 ili 3, ali ima i onih koji prelaze prosek. Ako se nastavi takva dinamika popisa, onda ćemo uspjeti da završimo popis kako smo planirali, odnosno do 17. maja. Kastrati je naveo da se popis odvija u svim delovima Kosova i da u njemu učestvuju sve zajednice. Prema njegovim rečima, odziv je na severu Kosova manji u odnosu na druge sredine. I pripadnici srpske nacionalnosti su počeli da se registruju. Imali smo kašnjenje u nekim opštinama na severu, ali mi smo angažovali popisivače i oni su počeli da se popisuju i tamo. Ne u tako velikom broju kao što smo očekivali, ali su sada počeli da se registruju i tamo. Iako je bilo ranije poteškoća, mi očekujemo da će se u narednim nedeljama popis mnogo bolje odvijati. Zamenica ministarke spoljnih poslova Ljiza Gaši saopštila je da je preko platforme e-dijaspora registrovano oko 50.000 građana. Ona je podsjetila da je ovo prvi put da se popis građana koji žive van teritorije Kosova odvija online. Mi kao Ministarstvo spoljnih poslova podržavamo Agenciju za statistiku Kosova. Počeli smo i sa upitnicima e-dijaspora na koje se mogu popisati svi oni koji žive van Kosova. Od prošle nedelje počeli smo sa promocijom ove aplikacije da mogu da se informišu i oni koji žive van. Ne moraju da fizički budu na Kosovu da bi se registrovali. Za nas je važno da imamo te podatke kao statistički broj. Imamo dva načina za one koji žive van Kosova, elektronski format i fizički format koji može popuniti neki član njihove porodice koji živi ovde. Premijer Kosova Albin Kurti pozvao je danas nevećinske zajednice na Kosovu da se registruju. On je ukazao na važnost popisa, istakavši da se na osnovu podataka o stanovništvu određuje i budžet vlade i kako će on biti raspoređen. Njegovi rezultati određuju državne, razvojne i socijalne politike, ulaganja u vaše zajednice, subvencije za vašu podršku, infrastrukturnih projekata, programa i socijalno-zdravstvenih usluga. Samo uz potpunu i tačnu registraciju najbolje ćemo znati koliko vam je vrtića i škola potrebno, koliko kulturnih, rekreativnih i sportskih prostora treba planirati u službi vaših zajednica, koji socijalni programi i politike odgovaraju vašim potrebima i tako dalje. Direktor Agencije za statistiku Kosova Avnika Strati pozvao je sve građane da učestvuju u popisu stanovništva, domaćinstava i stanova i podsjetio da su predviđene novčane kazne od 30 do 2000 evra za one koji odbiju da učestvuju u ovom procesu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.